Najbolja vest i najljepši novogodišnji poklon za građane Srbije je početak vakcinacije najugroženijih kategorija, kaže Mirsad Đerlek. Početak imunizacije poklopio se sa poboljšanjem situacije posljednjih nedelja, što je direktna posljedica poštovanja mera, ali ne i signal za opuštanje i popuštanje za predstojeće praznike, što bi, kaže, upropastilo sve do sada postignuto. Stvara se jedna slika olakšanja i to brojke pokazuju. Smanjuje se broj novoobolelih, ali ono što nas u zdravstvenom sistemu zabrinjava jeste da zdravstveni sistem trpi najveći udar do sada. Vidite da mi juče već imamo 9732 pacijenta u bolnicama. To je zaista ogromna cifra. Međutim, izuzetno je važno da uspevamo da smestimo svakog pacijenta. Nema razloga za strah od vakcine, a građani treba da znaju da će sve koje stignu, a mi u januaru očekujemo i rusku i kinesku, biti bezbedne. Na dnevnom nivou pratimo stanje prvo vakcinisanih i kod njih nismo primetili nikakve neželjene nuspojave. Važno je, kaže Đerlek, da se što pre vakcinišemo u što većem broju i tako podignemo kolektivni imunitet. Za virus ne postoji lek. Svi ovi lekovi antivirusni su pre svega mnogo skupi, toksični, malo ih ima. I jedini način da sprečimo oboljevanje jeste prevencija, a to je da primimo vakcinu. Ako dozvolimo da se neko razboli, odnosno da oboli, velika je šansa i da izgubi život. Zato apelujem na sve građane Republike Srbije da se zaista što više odazovu imunizaciji. I evo mogu da kažem da za ova dva dana kako smo počeli imunizaciju u staračkim domovima, imamo odličan odziv i vakcinisano je preko 700 ljudi. Fantastične su sve vakcine, ali kažem, ona koja prva dođe treba se koristiti. Ako se vakcinisalo 1 000 000 ljudi u Americi i 500 000 u Britaniji, ako nije bilo ozbiljnijih nuspojava, zašto bi mi bili protiv toga? Vakcina spašava život, korona je zlo. Dolazak vakcine je prelomni istorijski trenutak, kaže epidemiolog Predrag Koni, poručuje da dodatno ohrabruje i pad potencijala virusa. Važno je da izdržimo još mjesec dana, da se uzdržavamo, da ne dozvolimo virusu da on umjesto nas diktira i kontroliše razvoj situacije. Svijet sa vakcinom sada ima u rukama moćno oružje u borbi sa koronom. Ja sam, kaže dr. Kon, u ovom trenutku tvrdi optimista i vjerujem da nema šanse da sljedeća godina bude kao ova.